Biskupije. Slavimo radosno arhanđela Mihajla, Mihovila. On imenom kazuje tko je kao Bog. Zlo ima svoj kraj, dobro ostaje zalo. On je sila Božje dobrote i ljubavi koja u životu pobježuje i u vječni život vodi. Svećenike, redovnike i redovnice, predstavnike civilnih vlasti, osoba Božjeg arhanđela i utvrda kojima je Šibenik okružen. Oh,